Sada više nema nagađanja. Dva višenamenska transportna aviona Airbus C-295 su kupljeni u Španiji. Od početnih kontakata sa kompanijom Airbus 2015. godine, za vreme ministra odbrane Bratislava Gašića, dogovaran je potencijalni ofset aranžman sa ovom kompanijom koji je trebao da uključuje nabavku helikoptera, ulaganje u remontni zavod Moma Stanojlović, kupovinu transportnog aviona i modernizaciju domaćeg školskog borbenog aviona G4 Super Galeb, koju bi izvela ova kompanija. Posle 7 godina svedoci smo da je Srbija odlučila da kupi dva srednja taktička transportna aviona C-295, te zbog toga srpska delegacija otputala u Španiju i u Madridu potpisala ugovor o kupovini sa kompanijom Airbus. Time je strateško partnerstvo Srbije sa vojnim ogrankom vazduhoplovne kompanije Airbus većim delom ispunjeno, sem u delu modernizacije G4 Super Galeb, koja još nije započela, a već odavno je poznato da ako se ona isprovede u delu u narednim godinama, bit će odrađena domaćim komponentama namenjenim za modernizaciju jurišnog aviona ORL, ali bez paketa naoružanja koji će ovaj jurišnik takođe imati. Posle požara na desnom motoru i pada prototipa novog ruskog vojnog transportnog aviona Iljušin Il-112V, kompanije UAC ili OAK, koji se desio avgusta prošle godine nedaleko od aerodroma Kubinka kod Moskve, kada su sva 3 člana posade poginula, postalo je jasno da se Srbija neće odlučiti za direktnog naslednika vremešnih An-26, na kojima je bazirala svoju transportnu avijaciju, već da će se novi transportni avion tražiti na zapadu. Ukupna vrednost ugovora o nabavci 2 C-295 iznosi 81 milion evra. Samo avioni koštaju 66 miliona evra, a dodatnih 15 miliona evra iznosi vrednost opreme aviona i preobuke letačkog i tehničkog osoblja. Kako je kompanija Airbus Defence izjavila, Srbija je ovom kupovinom postala 36. korisnik ovog tipa aviona, ali suština ove kupoprodaje je da ovaj ugovor prati nadzorni organ između država, to jest Ministarstvo odbrane Srbije i Španije, koji će pomoći da se analiziraju i razvijaju budući zajednički programi u razvoju naoružanja i vojne opreme. Kako sam već ranije naveo u svom videoklipu Vojska Srbije 2022. koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, isporuke C-295 neće početi ove, već sledeće 2023. godine. Pošto je ovim ugovorom zaključeno da se kupuju transportni avioni C-295 sa najmodernijim paketom avionike koji Airbus danas nudi za ovaj tip transportnog aviona Collins ProLine Fusion, lako se može zaključiti da je kupljena poslednja i najmodernija varijanta ovog aviona C-295W od Winglet. Airbus C-295 predstavlja dvomotorni, turboelisni, visokokrilni taktički transportni avion sa 2 člana posade, koji po nosivosti spada u lake transportne avione nosivosti do 10 tona korisnog tereta. Proizvodi se u Španiji u fabrici na aerodromu San Pablo u pogonima nekadašnje fabrike CASA, koja je kasnije postala EADS CASA, a danas je to deo Airbus Military grupe. Ovaj avion je nastao na bazi špansko-indonežanskog transportnog aviona CASA IPTN CN-235 i u stvari predstavlja njegovu produženu verziju sa 50% većom nosivošću i sa novim i jačim motorima. Samim tim avion ima veći dolet kao i poboljšane mnoge druge karakteristike u odnosu na izvorni model aviona CN-235. CN-295 predstavlja idealnu zamenu za familiju sovjetskih aviona An-24, 26, 32, koji posjeduje i srpsko ratno vazduhoplovstvo. Zaključenom kupovinom dva transportna aviona C-295 Srbija je obezbedila nastavak postojanja svoje vojno-transportne avijacije, koja se već nekoliko godina oslanja na samo 2 aviona. I to je jedan laki transporter An-2 TD, nabavljen još 1977. godine, koji se danas nalazi u sastavu 119. mešovite helikopterske eskadrile Zmajevi, 98. vazduhoplovne brigade u Nišu, i jedan srednji transportni avion An-26, koji je uveden u upotrebu 1984. godine i deo je 138. transportne avijacijske eskadrile 204. vazduhoplovne brigade na Batajničkom aerodromu.
C-295 je avion jednostavne konstrukcije, pouzdanog, robusnog i prilagodljivog taktičkog transportera koji je sposoban da nosi do 9 tona korisnog tereta i da pritom razvije krstareću brzinu od 480 km/h. Ovaj transportni avion, zahvaljujući konstrukciji stajnog trapa, ima odlične takozvane STOL, Short Takeoff and Landing karakteristike, odnosno potrebna mu je veoma kratka pista za poletanje i sletanje, to jest svega 670 metara za poletanje i 320 metara za sletanje. Inače, ovaj avion u maniru ruskih vojnih aviona ima mogućnost da poleće sa polupripremljenih zemljanih površina. Zahvaljujući novim motorima Pratt & Whitney Kanada PV127G, snage 2644 konjske snage svaki u normalnom režimu poletanja ili kratkotrajne maksimalne snage od po 2919 konjske snage, ima dobre manevarske sposobnosti i odlično se pokazuje u korišćenju na visokim nadmorskim visinama i u krajevima sa visokim temperaturama. Fabričke specifikacije navode i da ima malu potrošnju goriva, da može ostati u vazduhu pri krstarećoj brzini čak 11 časova. Njegova prednost koju ima u odnosu na konkurenciju je njegova niska cena održavanja i korišćenja uz maksimalnu efikasnost. C-295 je takođe dizajniran da izvršava različite misije taktičkog nivoa u letu na malim visinama i sa minimalnom brzinom. Sa teretnom kabinom dužine 12,69 metara, a sa teretnom rampom 15,73 metara dužine, C-295 ima najdužu teretnu kabinu u svojoj klasi čiji dimenzije iznose dužina 12,69, širina 2,7 metara i visina 1,87 metara i zapreminom od 46,9 do 57,3 metara kubna. Može se opremiti sa 71 sedištem za 71 vojnika, što je mnogo više nego kod konkurentskih aviona kao što je to na primjer italijanski C-27J Spartan. U kabinu se može smestiti do 48 padobranaca sa punom opremom, a u zadnjem delu kabine sa obe strane se nalaze vrata za iskakanje. Moguće su i konfiguracije sa 44 vojnika pod punom opremom uz 21 vojnika sa manjim opterećenjem, zatim varijanta za prevoz sa većim komforom za 50 osoba. Što se tiče transporta tereta, ovaj avion nosi do 5 paleta dimenzije 2,24 metara dužine i 2,74 metara širine, koje se utovaraju i istovaraju preko posebnog sistema, a postoji sistem za izbacivanje tereta u letu CDS A-22. Letelica takođe može poneti 3 laka terenska vozila tipa Humvee ili UAZ-469 sa spuštenim vetrobranskim staklom ili ti šoferšajbnom. Osim klasičnog izbacivanja tereta preko zadnje rampe sa većih visina, moguće je tovar izbaciti metodom lapes, kada se teret izbaci u niskom letu pomoću padobrana. Airbus nudi dve konfiguracije aviona za medicinsko zbrinjavanje, Medivac, i to je jedna sa 27 pacijenata i 4 člana medicinskog osoblja i druga sa intenzivnom negom za 12 pacijenata. Za te potrebe u avion se ugrađuju mobilni moduli za intenzivnu negu, Intensive Care Units, sa opremom za održavanje života. U spasilačkim misijama u avion se smješta do 106 prsluka za spasavanje, a moguće je postaviti 2 čamca koji se u slučaju prinudnog sletanja na vodu automatski naduvavaju i mogu da prime po 46 osoba svaki. Sve nabrojane konfiguracije aviona C-295 su lako i brzo izmenljive, a u letelicu se može ugraditi i WC. Maksimalna nosivost aviona je 9250 kg, a u svaki avion se može dobiti do 5 paleta tipa 463L. Transportni avion C-295 ima udvojene komande za pilota i kopilota, a opciono se mogu ugraditi i 2 elektrooptička gornja pokazivača, odnosno head-up display. Sistem za komunikaciju sadrži 2 ili 3 UHF, VHF radija, 1 ili 2 HF radija i sistem audio kontrole. Tu su i snimač razgovora u kabini CVR, sistem za identifikaciju svoj tuđ IFF, snimač podataka o letu FDR i transponder ELT, Emergency Locator Transponder. Navigacijska oprema ovog aviona sadrži 2 višemodna resivera MMR
2 automatska ADF-a, 1 DF Direction Finder, 2 DME jedinice Distance Measuring Equipment. Postoje 3 moguće konfiguracije autonomne i navigacije za duže letove, 2 integrisana inercijalna navigacijska sistema uz dodatak globalnog sistema za pozicioniranje INS GPS i sistem u kome postoje posebno po 2 GPS-a i 1 INS GPS sistem. Avion posjeduje i višemodni meteoradar RDR I-400C američke kompanije Honeywell sa displejem u boji koji ima mogućnost mapiranja terena. Opcione su avion C-295 po zahtevu kupca mogu ugraditi sistem za izbjegavanje sudara TCAS, sistem taktičke navigacije TACAN, sistem za instrumentalno sletanje ILS kategorije 2, microwave sistem za sletanje i satelitska komunikacija. Avion C-295 je do sada upotrebljavan u vojnim misijama kao što su one u Iraku i Afganistanu. Uspešno je korišćen na dugim letovima u udaljenim područjima kao što su Čad, Irak i Afganistan. Tom prilikom letelice su na lokacijama ostajale i do 2 godine i letele do 90 časova mesečno. Ovaj avion se pokazao kao najpouzdaniji transporter u svojoj kategoriji, bilo da je korišćen samostalno ili kao nadopuna teškim transportnim avionima i transportnim helikopterima. Kvalitet aviona najbolje dokazuje podatak da su se do danas u svetu srušila samo 2 aviona ovog tipa, jedan poljski usled loših meteo uslova i jedan alžirski avion. Međutim, nije sve idealno kod ovog aviona, pa su tako pojedini korisnici ovog aviona na samom početku korišćenja, a i kasnije u toku eksploatacije, otkrivali da avion nema performanse koje stoje u reklamnom materijalu proizvođača kompanije Airbus. A kako vi komentarišete najnoviju kupovinu aviona za srpsko ratno vazduhoplovstvo? Da li je ovo kupovina najboljeg aviona trenutno u ponudi na svetskom tržištu u svojoj kategoriji, ili se za taj novac mogao kupiti neki jeftiniji, a sposobniji transportni avion na istoku?